Iz godine u godinu raste interesovanje za program samozapošljavanja koji grad Pirot realizuje u okviru lokalnog akcionog plana, rekao je za PIK kanal Nenad Petrović, predsjednik Lokalnog saveta za zapošljavanje. U toku je javni poziv nezaposlenim licima sa evidencije nacionalne službe za dodelu subvencija za samozapošljavanje za ovu godinu. Grad Pirot je za ovu namenu izdvojio 5 miliona dinara. Ovaj program ide kroz sufinansiranje sa Republikom, što znači da je Republika kroz republički budžet izdvojila 4,75 miliona dinara. Ukupan budžet za subvencije za samozapošljavanje je 9,75 miliona dinara. U planu je da podelimo 39 subvencija. Iznos pojedinačno je iznos svake subvencije 250.000 dinara za svako nezaposleno lice, odnosno 270.000 dinara za osobe sa invaliditetom. Javni poziv otvoren je do 10. avgusta, a kandidati moraju da ispune osnovne uslove konkursa. Mogu da konkurišu sva nezaposlena lica koje imaju neku svoju ideju vezano za pokretanje sopstvenog posla. Bitno je da prođu obuku preko nacionalne službe ili neke druge akreditovane agencije, odnosno institucije, i to su dva ključna uslova. Ono što se očekuje od svih onih koji dobiju subvenciju jeste da 12 meseci posluju, odnosno da izmiraju doprinose koje prati njihovo poslovanje, i to su dakle osnovni uslovi vezano za ovaj program. Do 31. jula otvoren je javni poziv poslodavcima za realizaciju mera obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada, koje je grad raspisao u saradnji sa ZIP Centrom za mlade.